Raspisan je javni poziv za dodelu bespovratnih sredstava početnicima u poslu u okviru projekta za sufinansiranje mera populacione politike, usklađivanje rada i roditeljstva. Projekat finansira kabinet ministra bez portfelja zaduženog za demografiju i populacionu politiku Republike Srbije uz sufinansijsku podršku opštine Brus koja projekat realizuje. Pravo na dodelu subvencije imaju roditelji sa najmanje jednim maloletnim detetom ili bračni parovi do 40 godina starosti koji u trenutku podnošenja prijave nemaju registrovani privredni subjekat ili su početnici u poslovanju. Cilj je unapređenje kvaliteta života kao jedan od važnih uslova za rehabilitaciju rađanja i roditeljstva kroz podsticanje i unapređenje preduzetništva. Ukupno opredeljena sredstva za realizaciju ove mere iznose 2.960.000 dinara, pri čemu je predviđena dodela subvencija za početnike u poslovanju u iznosu od 350.000 dinara po korisniku. Projektom se finansiraju troškovi nabavke opreme, izgradnje, adaptacije ili rekonstrukcije poslovnog prostora, nabavka materijala i sirovina. Jedan podnosilac, bračni par, može predati samo jednu prijavu po pomenutom javnom pozivu. Projekat se realizuje u dve faze preduzetničke obuke, zavisno od epidemiološke situacije i dodela bespovratnih sredstava i mentoring. Javni poziv je otvoren dok se raspoloživa sredstva ne utroše, a najkasnije do 20. novembra tekuće godine.